kada ne bi došao dokaz koji govori o važnosti lijepog morala i njegovoj potrebi, osim 159. ajeta iz sure Alu Imran, on bi bio dovoljan. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u ovom ajetu, obraćajući se svome poslaniku Muhammedu alihi salatu wasalam, febima rahmetin min Allahi linta lahum, walau kunte fadvan galidha alqalbi lam faddu min havlik, fa'fu anhum, ostavfir lahum, ošavirhum fil amr. Samo si ti Allahu milošću blag. Da si bio osoran i grub, oni bi se razbježali iz tvoje blizine. Zato im praštaj. Moli Allaha da im bude oprošteno i dogovaraj se s njima. Kome Allah subhanahu wa ta'ala upućuje ove riječi? Najboljem čovjeku. Muhammedu alihi salatu sam. Najboljem stvorenju koje je ikada hodala ovom zemljom. Da se obhodi prema ljudima. Koji je također bio vođa njihov. Državnik njihov. Imao je vlast, imao je silu. Mogao je da ih kazni i da se s njima obhodi kako on hoće. Da li bi to bila pravda ili nepravda, jel? Ne ulazimo u to. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala obraća se njemu i traži od njega. Pa šta je onda s nama? Mi koji nemamo nikakve vlasti, mi kojima nije naređeno, dakle nije vama naređeno da se učenim ljudima toliko pokoravate kao što je nama naređeno da se pokoravamo poslaniku Muhammedu alihi salatu wasalam, da se odazivamo njegovim naredbama, da se klonimo onoga što je on zabranio. Onda dakle, mi bismo bili preči da ostavimo surovost, da ostavimo grubost, da ostavimo namrgođenost kada se susrećemo. I upravo Allahov poslanik alihi salatu wasalam je za ovo uzimao prisegu, uzimao bej'u, kao što bilježe imami Buharija i Muslim od Jarira ibn Abdillaha radijallahu ta'ala anhuma, da je rekao ba'i'atu Rasulullah sallallahu alihi wa alihi wa sallama bi iqami salati wa itai zekati wa nushi li kulli muslim. Dao sam prisegu. Ušao sam u islam i dao sam prisegu Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam da ću obavljati namaz, izdvajati zekat. To su ibadeti koji se čine samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Šta je treće spomenuo? Wa nushi li kulli muslim. I da ću savjetovati svakog muslimana. Kada čujemo savjet, odmah čovjek misli da je to samo jezikom. Ne, ne. Pod savjetom se misli da želiš svome bratu, da želiš svakom čovjeku svako moguće dobro da dođe do njega. I da otkloniš od njega svako moguće zlo. U hadisu Ebu Zera radijallahu ta'ala na Allahov poslanika alihi salatu islam je rekao boj se Allaha gdje god bio. Kada počiniš loše djelo, učini nakon njega dobro djelo i to dobro djelo će pobrisati loše djelo. I što je treće rekao wa khaliqin nas bi khuluqil hasan. I sa ljudima se obhodi na najljepši način. Zar nije sve ovo od bogobojaznosti? Boj se Allaha gdje god bio, čini dobra djela. Činjenje dobrih djela od bogobojaznosti i svakako dakle obhođenje prema ljudima je od bogobojaznosti. Kaže veliki islamski učenjak Ibn Ređeb rahimahullahu ta'ala kada govori o komentariše riječi Allaha subhanahu wa ta'ala i obhodi se s ljudima na najljepši način. Kaže ovo je od sastavnih dijelova, neizostavnih dijelova bogobojaznosti. Zato čovjek ne može biti bogobojazan, a imati svakakav odnos prema ljudima. Ne može tvrditi da je bogobojazan, da poštuje Allaha subhanahu wa ta'ala njegove granice, a ne mari za prava drugih kod njega i svoje obaveze kod drugih ljudi. Pa kaže veliki islamski učenjak Ibn Ređeb, obhođenje s ljudima na najljepši način je od sastavnih dijelova bogobojaznosti. Bogobojaznost se neće upotpuniti osim s ovim, pa je Allahov poslanik alihi salatu sam lijepo obhođenje spomenuo zasebno, želeći da ukaže na njegovu važnost. Mnogi ljudi misle da je bogobojaznost ispunjavanje samo Allahovog prava, ne vodeći računa o pravima njegovih robova. Mnogi koji vode računa o Allahovim pravima ograničavaju se na iskazivanje ljubavi samo njemu, dok dakle zaboravljaju na ljude. A doista spoj između Allaha i subhanahu wa ta'ala prava i prava ljudi je neophodan da bi čovjek bio bogobojazan. Stoga je čudno stanje mnogih danas koji se trude, ali te ne umaraju, u dobrovoljnim ibadetima, od namaza, posta, sadake, učenja Kur'ana, zikra, mnogih dakle dobrovoljnih ibadeta, ali nimalo ne vode računa o svome odnosu prema ljudima kada se dakle obhode s njima. Umaraju se, trude. Međutim, kod njih ćeš naći zavist, zlobu, mržnju, ogovaranje, nemimet, prenošenje njihovih riječi da bi ih zavadio. Kod njih ćeš naći istraživanje mahana, razotkrivanje tih mahana, kidanje veza, rodbinskih veza i drugih veza, kaljanje časti, mnogo, mnogo, dakle šta? Što, dakle, nikako se ne podudara sa njihovim ibadetom i sa njihovim spoljašnjim izgledom. Kao da lijepo obhođenje kod njih nije od vjere, kao da čovjek koji je zgradio svoj
ahlak, svoj moral, svoje ponašanje, neće biti nagrađen. I kao onaj tamo drugi koji nema kod sebe nikakvog odgoja, nema morala, kao da neće biti kažnjen kod Allaha subhanahu wa ta'ala sutra. Kao da nema, dakle, ništa loše u činjenju nasilja jeli, drugima. Zasigurno, dakle, takvi ruše ono što zagradi, što sagradi, od noćnog namaza, od dobrovoljnog učenja, jeli, zikra, Kur'ana i slično. Poslije, kada se upuste u ogovaranje drugih osoba, prenošenje njihove riječi da bi se zavadili pojedinci, sa tim riječima, dakle, sa tim svojim odnosom ruše sve ono što postignu od ibadeta. I ovo je očita propast. Očita propast. Da se čovjek umara i brojni kur'anski ajeti su došli o tome, kao što je početak sure Al-Ghashija, da će doći ljudi, proboraviti vrijeme, umarati se o ibadetu, sutra će biti esla naran hamija, sutra će biti bačen u džehennemsku vatru. I Allahov poslanik alihi sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike kaže, pita svoje ashabe, plemenite ashabe, etedrune menil muflis. Znate li ko je propalica? Gubitnik. Pa oni gledajući svojim očima kažu, gubitnik je vala kod nas, propalica je kod nas, onaj koji nema dinara i dirhema. I ima imetka da ga proda da bi dobio dinara i dirhema. Kaže, nije taj. Istinski propalica, gubitnik u umetu jeste onaj koji dođe na sudnji dan sa namazom, postom i zekatom. Ja Rab, zar svako od nas ne bi volio da dođe sutra sa primljenim namazom, sa primljenim postom, sa primljenim zekatom, svako od nas to priželjkuje. Ali propalica, gubitnik, mora da je činio još nešto. Jeste, kaže Allahov poslanik alihi salacom, doći će sa svim tim, ali doći će, opsovao je ovog, ovoga je potvorio, ovo me je bespravno uzeo i metak, ovo me je prošao krv, ovoga je udario, pa će se svim tim kojima je činio nasilje na dunjalku davati od njegovih dobrih dijela. Od njegovog namaza, njegovog posta, njegovog zekata davat će se njegova dobra dijela njima. Jer nije tražio halala, bio velik, ozizao se, oholio, nije požurio da na dunjalku traži halala za svoje nasilje koje je činio. Pa kada se potrše njegova dobra dijela, onda će se njihova loša dijela davati njemu. Pa na kraju, kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, bit će bačen u vatru. I ovaj završetak njegov, kada će biti bačen u vatru, kao što komentarše Imam Nevevi rahimahullahu ta'ala u ovom hadisu, kaže, dokaz je očite propasti. Kada će na kraju da završi u džehennemu. Jedne prilike, kako prenosi Buhurera radijallahu ta'ala, Allahov poslanik alihi salatu wasalam obaviješten je o ženi, koja svaki dan posti. Cijelu noć, svaku noć, cijelu noć, provodi u noćnom namazu. Ko to može od nas? Međutim, malo joj jezik pod, pa je zijeti svoje komšije. Pa kada su te vijesti i takav opis o toj ženi došle do Allahovog poslanika, alihi sallam, je li je pohvalio, ili je rekao samo nastavi naprijed, rekao je, la hajre fiha, hije mine ahli nar. Nikakvog dobra u njoj nema. Ona će biti od stanovnika džehennema. Svaki dan posti, cijelu noć provodi u namazu, ali je zijeti komšije svojim jezikom. Zatim je obaviješteno drugoj ženi koja klanja samo 5 dnevnih namaza, obaveznih namaza. Sabah, podne, akşam, jacija. Posti obavezni post kada nastupi Ramazan. Udjeljuje nešto od svog imetka, kako stoji u drugim predanjima suhog sira. Udjeljivalo bi, ali čuva svoj jezik. Ne zijeti, ne uznemirava svoje komšije svojim jezikom. Što je rekao Allahov poslanik alejhi selam, treba povećati ibadet, a pustiti jezik, rekao je, hije min ehlil dženne, ona će biti od stanovnika dženneta. Pogledajte, dakle, prvoj ženi ništa nije koristio njoj njen ibadet. Noćni namaz, svakodnevni post, zato što nije vodila, jeli, računa o svome odnosu, svome obhođenju prema njoj najbližim ljudima nakon, jeli, roditelja komšijama. A pogledajte drugu ženu koja se ograničila samo na obavezno, ali je vodila računa o svome odnosu, svome obhođenju prema drugim ljudima, pa je zaslužila još na dunjalku da joj se kaže da će biti od stanovnika dženneta. I svakako treba spomenuti da nasuprot ovoj prvoj skupini postoje ljudi koji nemaju kod sebe mnogo vjere, ali obhodi se s drugim ljudima na lijep način. Da li se obhode radi Allaha subhanahu wa ta'ala na takav način s ljudima? Ne. Žele da dobiju nešto od njihovog dunjaluka. Ovi kao i prvi nisu u redu. Trebaju da znaju da lijepo obhođenje, kao što ste čuli u ovim pojedinim šarijetskim tekstovima, njih je mnogo, da je lijepo obhođenje od ibadeta. Ako je ibadet, ustanovim da je ibadet, to mora biti radi Allaha subhanahu wa ta'ala, želeći samo njegovo zadovoljstvo, ne dunjaluk njihov. Pa dakle,
Stoga svaki musliman treba da se okiti ovim lijepim osobinama očekujući nagradu samo kod Allaha subhanahu wa ta'ala, mora dakle imati ispravan nijet.